Nakon što nije postignut dogovor između sindikata radnika u zdravstvu kantona Sarajevo i vlade kantona Sarajevo, najavljeni su masovni protesti, ali i sužavanje zdravstvenih usluga za pacijente. Naime, u buduće će pacijentima u kantonu Sarajevo biti pružene zdravstvene usluge samo u hitnim slučajevima. Mi smo razgovarali sa predstavnicima domova zdravlja u kantonu Sarajevo, koji su nam kazali da nisu imali žalbe od pacijenata zbog trenutne situacije. Također, zahvalili su se svim pacijentima za razumijevanje u ovakvoj situaciji, te da se nadaju da će što prije postići dogovor. Također, kontaktirali smo i Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine, koji su nam kazali da ljekari u kantonu Sarajevo, ali u Federaciji Bosne i Hercegovine nisu u štrajku, te da to znači da svi pacijenti mogu doći te zatražiti od svog ljekara zdravstvene usluge. U nastavku poslušajmo i izjavu iz ovog sindikata. Naše radne kolege, naši radnici imaju potpuno pravo da štrajkuju, ali ovaj put zbog jedne bizarne situacije koja se odvija već par godina u Sarajevu i Tuzli, gdje taj sindikat, odnosno rukovodstvo tog sindikata, svu svoju energiju troši na onemogućavanje doktorima da zastupaju sami sebe, kakav je slučaj svugdje u svijetu. Podsjetimo, više od 3000 radnika koji su članovi u sindikatu radnika u zdravstvu kantona Sarajevo od 2. septembra su stupili u generalni štrajk, i to nakon neuspjelih pregovora sa vladom koji traju od februara zbog nepotpisivanja kolektivnog ugovora sa boljim uslovima rada. Studio.